mladima i to je pohvalno. Samo zanima što je sa starijom populacijom, odnosno gradnja staračkih domova. Aha, dobra, ja ću domove. A imaš Matija? Ja ću starije. Znači, to je jedno od pitanja, ali sad ću ja uključiti nekoga da to kaže, a ne nada se tome. To je jedno od pitanja koje je stiglo na naš ured, pa ja ne znam, ja mislim da nikad na nijednu temu više pitanja istih nije bilo postavljeno nego za umirovljeničke domove, pa je onda i Hana, koja inače, koja je ono, mama iz Splita, jel? Mama Ivana, koja je asistentica u meni uredu, ona je čak i članak napisala na tu temu, a ima mikrofon, tako da evo, da ja ne govorim sve, ona će. Evo, možete počinati našem svoju tako da malo promoviram odmah informativni mjesečnik. Pa evo, trenutno je objavljen natječaj za poduzetnike za izgradnju i opremanje postrojenja, tako da u skladu sa tim natječajem mogu se financirati i domovi za starije nemoćne osobe, jer oni nisu navedeni kao isključivi. Tako da vi spadate u tu kategoriju, naravno ako i sve kriterije zadovoljavate. Tako da to je trenutno objavljen natječaj na koji se možete Ovako, znači inače ono što nije dobro je da ne mogu se inače financirati domovi umirovljenika, nisu uopće predviđeni u prioritetima socijalne skrbi. U ruralnom razvoju može, u ovom dijelu mjere 7. Ali mora imati poljoprivrednu proizvodnju. Ali ko hoće otvoriti dom, mora prvo malo uzgajati mak, kukuruz, ne znam, med, suncokret, nešto. Sad je spavaju. Mak nije loš. Znači to, ali ono što je trenutno, to je važno je naglasiti, možda Ivana nije dobro naglasila. To je ovaj natječaj klasični što je otvoren za poduzetnike, za postrojenja, opremu, modernizaciju, proizvodnje i to. Otvoren je do 2020. Dakle, neograničeno ovih 150 milijuna eura. A nisu isključeni domovi. Znači, inače je popisano točno šta je isključeno, međutim, izgradnja domova umirovljenika i opremanje nije isključeno. Dakle, prihvatljivo je. Jedino sad tu ima jedan mali detalj vezan uz taj natječaj. On će sigurno biti zatvoren, pa najvjerojatnije do kraja ovog mjeseca. Zato što vidjeli ste da otvoren je od travnja 2015. godine. Nažalost, potpisano je svega 10 ugovora i to donedavno je bilo 2, pa sad onda u zadnje vrijeme još 8. To pokazuje da je natječaj potpuno promašen, jer on je za male i srednje poduzetnike, a u Hrvatskoj 98% poduzetnika su mikropoduzetnici, jesu i oni obuhvaćeni, ali to su poduzetnici do 10 zaposlenih, do 2 milijuna eura prometa, kod nas je to i puno manje, 10-15 milijuna kuna prometa su ti. I onda šta je bilo? Za te male, ti kriteriji koji su zadani su zapravo previsoki. Jer je minimalno ulaganje 1.100.000 kuna, 650.000 svojih sredstava, a 450.000 iz samog IRDF-a, iz tog natječaja EU sredstava. S tim da je onda još bilo dodatno, tih 650 treba biti osigurano unaprijed, treba dobiti jamstvo banke da će vam dati te novce. Ako imate svoja, onda ih treba staviti sa strane na račun. Ko to može u uvjetima nelikvidnosti? Sad će staviti sa strane 650.000 mikropoduzetnik. Nema teorije. Zato se niko nije ni javljao, a trebaju im novci. Međutim, našim mikropoduzetnicima je već 500.000 ukupno ulaganje veliko. Sada sa tim svojim ograničenjima taj natječaj za one malo veće srednje je premal jer je maksimalno 10 milijuna, pa je to njima za ozbiljniju investiciju malo, a malima previše i nije pogodio uopće potrebe. I to će se sad promijeniti. Znači, zato će on biti zatvoren i onda ponovno otvoren, s tim da će kriteriji biti promijenjeni na način da minimalno ulaganje bude još manje, a maksimalno veće, pa da ipak pokrije veći broj korisnika, a sigurno će i ovo da se stavljaju sredstva sa strane i takvi nekakvi zahtjevi biti ukinuto. Tako da ima većeg smisla.
Znači, ali ipak će biti otvorena, to onda i za domove umirovljenika i dalje, plus iz ruralnog razvoja, a znači prvo malo vino, maslina, nešto.